Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Na licu mesta. Ove vesti su obeležile dan. Gradonačelnik Šapca, dr. Aleksandar Pajić i predsjednik Skupštine grada Nemanja Pajić uručili ultrazvučni aparat službi za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja dr. Draga Ljočić u vrednosti 3 miliona 720 hiljada dinara finansiran iz budžeta grada. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić i predsjednik Skupštine Nemanja Pajić obišli radove na izgradnji kompleksa otvorenih bazena. Vrednost investicije je oko 330 miliona dinara. Završne radove na uređenju školskog dvorišta izdvojenog odeljenja osnovne škole Jevrem Obrenović na Mišaru obišao gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić. Između rumskih sela Donji Petrovci i Dobrinci u toku su radovi na nasipanju atarskog puta grebanim asfaltom. Metaloplastika nastavlja borbu za trofeje. U polufinalu Kupa Šapčani se sastaju sa domaćom Dubočicom, dok su drugi polufinalni par Vojvodina i Radnički. Sutra u Šapcu oblačno sa kišom, temperatura do 17 stepeni. Gradonačelnik Šapca, dr. Aleksandar Pajić i predsjednik Skupštine grada Nemanja Pajić uručili su ultrazvučni aparat službi za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja dr. Draga Ljočić u vrednosti 3 miliona 720 hiljada dinara finansiran iz budžeta grada. Ovom donacijom značajno će se poboljšati usluga koju 6 ginekologa Odeljenja ginekologije Doma zdravlja obavlja u službi za zdravstvenu zaštitu žena. Smanjit će se red čekanja na preglede, poručila je doktorka Jasmina Stanković, direktorka Šabačkog Doma zdravlja. Kontinuirano ulaganje grada Šapca u zdravstvenu zaštitu prioritet je gradske vlasti. Odeljenju ginekologije službi za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja dr. Draga Ljočić danas je uručen nov ultrazvučni aparat u vrednosti 3 miliona 720 hiljada dinara, a opredeljeno je preko 10 miliona dinara iz budžeta grada u opremanje zdravstva kroz sanitetska vozila i medicinsku opremu. Gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić naglašava da se novim ultrazvučnim aparatom, pored postojećeg, značajno smanjiti period čekanja na zakazane preglede i u mnogome olakšati rad lekara i medicinskog osoblja, a sve u cilju bolje i kvalitetnije zdravstvene nege naših sugrađanki. Službi za zaštitu žena Doma zdravlja Draga Ljočić danas smo uručili novi ultrazvučni aparat i to odeljenju ginekologije, zato što mislimo da je to nešto što je neophodno pre svega za kvalitet posla koji obavljaju lekari i svi zdravstveni radnici u Domu zdravlja, a drugo i da bismo smanjili gužve i čekanje na ovom odeljenju, zato što smo u ovoj službi imali samo jedan ispravan ultrazvučni aparat i zaista veliki broj naših sugrađanki je to koristio, ali su bile i velike gužve i ovim smo dobili jedan nov moderan aparat, tako da smo za to izdvojili 3 miliona i 720 hiljada dinara iz budžeta grada. Ove godine smo predvideli u budžetu 10 miliona za opremanje novim sredstvima za rad Dom zdravlja i mislim da taj kontinuitet u opremanju jeste nešto što grad Šabac ulaže u zdravstvenu zaštitu. Mi smo u prethodnih 16 meseci tri nova sanitetska vozila uručili Domu zdravlja, još mnogo aparata i opreme koji su potrebni za bolju i kvalitetniju zdravstvenu zaštitu i mislim da je to pravi način brige o našim sugrađanima. Kao što znate, u narednom periodu radimo i novu šabačku bolnicu sa 74.000 kvadrata u koju će država uložiti 50 miliona evra. Mislim da modernizacija i ulaganje u zdravstvo jeste prioritet grada Šapca i mi ćemo u korist naših sugrađana nastaviti sa takvom politikom jer mislimo da je to dobro za sve naše sugrađane.
U službi za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja dr. Draga Ljočić na odeljenju ginekologije radi 6 ginekologa, koji su u proteklom periodu sve preglede obavljali na jednom ultrazvučnom aparatu. Sada, po dobijanju novog, rad će u mnogome biti olakšan, bolje organizovan sa mogućnošću više pregleda bez čekanja i kvalitet pružanja usluga biće na najvišem nivou, poručuje dr. Jasmina Stanković, direktorka Šabačkog doma zdravlja. Iz gradske uprave grada Šapca dobili smo ultrazvučni aparat koji je dodeljen službi za zdravstvenu zaštitu žena. S obzirom da u ovoj službi radi 6 ginekologa, a da se u proteklom periodu rad odvijao samo na jednom ultrazvučnom aparatu, jer su bili kvarovi na ovom drugom, tako da ćemo svakako ovom nabavkom podići nivo kvaliteta pružanja usluga, da ona bude brža, efikasnija i da naše sugrađanke ne čekaju dugo na preglede, što je jako važno s obzirom da se povećao broj malignih bolesti, a posebno kod žena, i to karcinom dojke i karcinom grlića materice, te mi ovom prilikom apelujemo da se naše sugrađanke jave svom izabranom ginekologu koji će to svakako brzo završiti. Kažem, ova nabavka će biti od velike koristi. Ovo će svakako biti velika investicija za nas, posebno što je u planu izgradnja novog doma zdravlja nakon izgradnje nove bolnice na novoj lokaciji. Samim tim mi ćemo preći u hiruški blok i na tom mestu će biti ceo dom zdravlja, odnosno cela primarna zdravstvena zaštita, što će takođe značiti svim službama da budu na jednom istom mestu i građanima kako bi omogućili njima dostupnu zdravstvenu zaštitu. Misija i vizija Doma zdravlja jeste sveobuhvatnost, dostupnost i kvalitetne zdravstvene zaštite, obavljanje preventivnih pregleda naših sugrađanki ne samo u okviru Doma zdravlja, nego i na terenu na seoskom području. Neizostavna i kontinuirana podrška gradske uprave u nabavljanju medicinske opreme, sanitetskih vozila, kao i osluškivanje potreba u vidu zapošljavanja zdravstvenog osoblja i izmirenja njihovih plata veoma je važna. A zahvalnost gradu u ime svih izrazila je doktorka Jasmina Stanković, direktorka Šabačkog doma zdravlja. Gradonačelnik Šapca, dr. Aleksandar Pajić i predsjednik Skupštine Nemanja Pajić obišli su radove na izgradnji kompleksa otvorenih bazena. Vrednost investicije je oko 330 miliona dinara, a sredstva su opredeljena budžetom grada. Radove izvodi konzorcijum firmi koje predvodi Šabački set, a završetak je planiran za mesec jul. Jedan od najznačajnijih infrastrukturnih projekata u ovoj godini koji grad Šabac finansira sredstvima iz budžeta, čija je vrednost oko 330 miliona dinara, jeste kompleks otvorenih bazena. Prostor pored zatvorenog bazena i sportske hale Zorke već je poprimio drugi izgled, a za sada se radovi odvijaju prema predviđenoj dinamici, rekli su predstavnici firme SET, koja je predvodnik konzorcijuma izvođača radova. Urađeni su iskopi i priprema betonskih radova, a čeka se isporuka dalje opreme iz uvoza, gde su trenutno duži rokovi isporuke shodno celokupnoj situaciji u Evropi. Radove su obišli gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić i predsednik Skupštine grada Nemanja Pajić. Radovi fantastično napreduju i ono što smo obećali da ćemo početkom jula imati završen kompleks bazena, mislim da smo u dobroj dinamici sa radovima i da će to biti. Ono što je jako bitno, svi ovi radovi se finansiraju iz budžeta grada Šapca bez ikakvog zaduživanja. Prvo što smo uradili, stabilizovali smo budžet, imamo dobre javne financije, dobar budžet grada koji se realno puni i zbog toga možemo sve ovo što smo obećali sugrađanima i besplatan prevoz i besplatne udžbenike i smanjenu cenu vrtića i ovakve infrastrukturne objekte da gradimo iz realnih izvora. Konzorcijum izvođača radova na čijem nosilac posla je šabačka firma SET, i to je još jedan od razloga zbog čega sam ubeđen da će kvalitet radova biti na vrhunskom nivou, jer interes ovih šabačkih firmi koji su u konzorcijumu jeste da dobiju jedan objekat koji će ne samo biti lep, nego i jako kvalitetno urađen. Moderan, savremen kompleks koga čine veliki olimpijski bazen, potom bazen dimenzije 25 puta 15 metara i jedan mali bazen, omogućit će da čak 3 do 4.000 šapčana letnje dane provode baš na ovom mestu, dok će i vaterpolisti imati još bolje uslove za rad i trening. Vrednost ove investicije je oko 300 miliona dinara. Ako sve bude i u narednom periodu teklo po planu, ovaj prostor bi narednih godina trebao da upotpuni i akvapark.
Vrednost ovog kapitalnog objekta je nešto oko 330 miliona dinara i svaki dinar je realan dinar, znači nalazi se u budžetu grada i ono što je bitno, grad se zbog ove investicije i zbog bilo koje druge koje smo radili u gradu nije zadužio prethodnih 16 meseci ni jedan jedini dinar. Želja nam je da u narednim godinama, ako ovakve finansije budu, ako ovako budemo imali dobro punjenje budžeta i borili se za investitore koji će dolaziti u našu industrijsku zonu, plaćati porez na zarade, da ćemo moći i akvapark da uradimo pored ovih otvorenih bazena kako bi sadržaj bio kompletan. Šapčanima ostaje samo da sačekaju predstojeću letnju kupališnu sezonu i uživaju na novim bazenima. Obilasku završnih radova na uređenju školskog dvorišta osnovne škole Jevrem Obrenović na Mišaru prisustvovao je gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić. Ovo je dobilo potpuno drugačije konture sada kada imamo i na većem delu objekta imamo podignutu ogradu, kada su završeni i tereni za košarku i mali fudbal, kad je završen košarkaški teren, kada je posađena trava, zaista prelepo izgleda. Ovo je jedan zaista kompleks koji će biti na dobrobit svih stanovnika Mišara, jer sam ja siguran da će i ovaj mobilijar koji je ispred škole i ovo igralište koristiti svi stanovnici Mišara, a možda i nekih okolnih mesta koji će dolaziti na sportske susrete ovde u Mišar. Zaista sa svojim privrednicima koji pokazuju društvenu odgovornost, a savremena gradnja gospodina Nikolića zaista jeste takva firma, vidite šta sve možemo da uradimo i mnogi naši privrednici iz grada Šapca jesu društveno odgovorni i zajedno možemo mnogo toga da uradimo za naš grad. Trudit ćemo se u budućnosti da ovo bude recept kako zajedničkim ulaganjem možemo da napravimo velika dela. Ovo je na dobrobit svih onih učenika koji su u ovoj školi, ali i svih stanovnika Mišara. Siguran sam da će ga još dugo koristiti, jer kvalitet gradnje jeste nešto što je provereno, a vidite kako prelepo izgleda. Rešili smo i neke komšijske odnose ovde koji su bili dugo godina nerešeni. Zaista radimo u interesu grada, radimo u interesu naših sugrađana. Predškolska ustanova Naše dete Šabac upisuje novu generaciju dece u pripremni predškolski program. Prijavljivanje traje od 4. do 29. aprila 2022. godine. Upis je obavezan za svu decu rođenu od 1. marta 2016. do 28. februara 2017. godine. Upis za gradsko i prigradsko područje će se obavljati telefonski od 8 do 14 časova na sledeće telefone. Gordana Blagojević 347 920 i Marina Ignjatović 304-750. Prijavljivanju je potrebno da se ostave podaci deteta, ime i prezime deteta, mesto i opština rođenja, matični broj, kao i ime i prezime oba roditelja i brojeve telefona. Između rumskih sela Donji Petrovci i Dobrinci u toku su radovi na nasipanju atarskog puta grebanim asfaltom. U pitanju je saobraćajnica koju meštani oba sela čekaju decenijama i koja skraćuje put ka svim pravcima. Put Donji Petrovci i Dobrinci dužine 3 km i širine 5 metara. Svakog dana mi obnavljamo našu putnu infrastrukturu na teritoriji cele opštine. Ovde smo trenutno nalazimo se na putu, odnosno na radovima puta koji će povezati Donje Petrovce i Dobrince. Put je dužine 3 km, a širine je 5 metara. Ovde nasipamo grebani asfalt na ovaj letnji put. Izvođač radova je Srem put, firma koja će uraditi ovu rehabilitaciju ovog dela puta, a iz opštinskog budžeta je za ovo izdvojeno 1 000 000 dinara. Cilj nam je da sva mesta na teritoriji naše opštine imaju povezane puteve i dobru infrastrukturu. Tako da svakog dana radimo i trudimo se da to obezbedimo svim stanovnicima naše opštine, da imaju sve neophodne uslove za život. U narednom periodu takođe očekujemo i povezivanje ostalih drugih deonica u drugim mestima, kako u selima, tako i u samom gradu u Rumi.
U toku su radovi na prostorijama mesne zajednice u Jarku, sređivanje unutrašnjih prostorija, sanitarnog čvora, fasade i hola Doma kulture, kao i pošte i zdravstvene ambulante. Rešen je i problem loše rasvete u centru sela. Postavljen je video nadzor i uređen mobilijar postavljanjem klupa i kanti za otpatke. Obaveštavaju javnost iz PR službe grada Sremske Mitrovice. I pored svetske krize, poskupljenja prevoza i turističkih aranžmana, povećano je interesovanje građana za letovanje ove godine. Pored Grčke, koja je aktuelna svake godine u turističkim agencijama, beleži interesovanje i za destinacije u Egiptu. Pojedine agencije nude odloženo plaćanje i do godinu dana. Od početka godine osjetilo se da kriza sa koronom počinje da pada u zaborav, a kako su i mere počele polako da se ukidaju, stvari su kada je u pitanju turizam krenule na bolje. Zbog trenutne situacije sa poskupljenjem goriva, namirnica, pojedini hotelijeri su povećali cene usluga, pa su za te destinacije aranžmani kod turističkih agencija skuplji. U jednu ruku aranžmani jesu poskupeli, zavisno od destinacije do destinacije, ali je tako poraslo interesovanje putnika za putovanja. Završava se pandemija korone, nadamo se. Samim tim i ljudi su željni putovanja, nisu nigde putovali dve godine. Prošle godine je radila Turska, radio je Egipat, jako dobro. Išlo se i u Grčku. Ove godine je povećano interesovanje, ranije je krenula prodaja. Veliki su popusti koje agencije i hotelijeri odobravaju kako za rane rezervacije, tako i za uplate na rate. Znači, moguće je platiti aranžman uz rezervaciju, a ostatak uplatiti na čekove ili na administrativnu zabranu do kraja godine, što je jako velika povoljnost za naše goste. Kako je interesovanje, za koje je destinacije najveće interesovanje ove godine? Ove godine povećava se interesovanje za Grčku, ali definitivno je prioritet Egipat i Turska zbog vrhunske usluge koju hoteli nude, zbog avioprevoza, uključenih transfera, odlično organizovanih izleta, tako da prvenstveno Egipat, Turska, Grčka, tu je i Tunis. Otvaraju se putovanja i za Španiju i za Italiju, tako da očekujemo dobru sezonu. S obzirom da će biti promjena cena aranžmana u pojedinim destinacijama, interesovali smo se šta se dešava sa onim ugovorima koji su sklopljeni pre poskupljenja. Cena se neće menjati za one putnike koji su krenuli sa uplatom svojih aranžmana. Jedino što je moguće, to je da se poveća cena aviotakse, ali to je izuzetno niska cifra, tako da ne očekujemo neko povećanje cena. Znači, oni koji su uplatili po toj ugovorenoj ceni, ta cena će se biti ispoštovati, a novi koji dolaze da sad tek počnu da uplate, oni mogu da očekuju veću cenu. Mogu da očekuju veću cenu, sad da li će se cene povećavati posle 1. aprila, 10. aprila, 15. aprila, to ćemo sve videti zavisno od interesovanja, zavisno od odluke stranih partnera i hotelijera, ali nadam se da tog povećanja neće biti ili bar neće biti u značajnoj meri. Agencije nagoveštavaju minimalno povećanje cena ovog leta. Na društvenim mrežama se mogu naći informacije da su cene na mnogim destinacijama veće u odnosu na prošlu godinu. Tako, na primjer, u Crnoj Gori su veće za 5%, u Grčkoj od 5 do 10%, a najdrastičnije u Egiptu su porasle od 25 do 30% u odnosu na prošlu godinu. Teška saobraćajna nesreća se dogodila sinoć oko 22 časa i 30 minuta na putu Šabac-Obrenovac. Dvojica mladića su tragično izgubila života po prijemu u bolnicu i treće lice koje je transportovano u teškom stanju je podleglo povredama. Zbog uviđaja put ka Obrenovcu je bio zatvoren više od 3 sata. 34-godišnji DČ i 25-godišnji BS su poginuli na licu mesta u selu Trbušac. Automobil marke Peugeot kretao se iz pravca Obrenovca, dok je Audi išao iz pravca Šapca kada je došlo do direktnog sudara vozila. Dve osobe sa teškim povredama su transportovane u opštu bolnicu Šabac. Urađena je kompletna dijagnostika, vitalni parametri su bili u redu, tako da je on transportovan posle dijagnostike u tercijarnu ustanovu.
dok je pacijent star 19 godina u teškom opštem stanju, hemodinamski nestabilan sa multiplim frakturama ekstremiteta, sa kontuzijom pluća, intraparenhimski hematom mozga. On je primjen u jedinicu intenzivne nege, gdje je odmah započeta reanimacija, intubiran, primjen u nesvesnom stanju, urađena dijagnostika, ali nažalost jutro su 6 sati 20 minuta, on je egzitirao. Uviđaj su obavili službenici saobraćajne policije i javni tužilac, a daljom istragom će se utvrditi okolnosti kako je došlo do sudara. Prema rečima očevidaca, najverovatnije je neprilagođena brzina dovela do tragedije. Rukometaši metaloplastike će nastupiti na Final Fouru Kupa Srbije dr. Branislav Pokrajac, koji se održava u Leskovcu, a Šapčani će u polufinalu igrati sa domaćom Dubočicom. Ovdje je bilo zaista par stotina ljudi i ja nisam imao prilike do sada da budem u Resniku na ovaj način da razgovaram s ljudima. Nisam ulazio u neka preterana obećanja zato što to ne volim da radim, ali ono što sam im obećao da ćemo pokušati da se posvetimo zaista svakom delu grada maksimalno jednako i ravnopravno i da ćemo pokušati jer smo svesni da postoje različiti prioriteti, da nisu isti problemi i prioriteti ljudi koji žive u centru grada i koji žive malo dalje od centra ili nekom rubnim delovima grada. Resnik ima svoje probleme, Resnik ima svoje prioritete i ono što sam obećao tim ljudima da ćemo im se posvetiti u skladu s našim mogućnostima, ali daleko, daleko više možda nego što je to činjeno prethodnih godina. Zaista i u Srbiji i u Beogradu ne postoji ni jedna oblast koja danas nije daleko bolja nego što je bila. Da li treba da se radi više, da li treba da idemo napred, da li ćemo učiniti sve da u periodu ispred nas i Beograd i Srbija bude još bolji? Da. I ta rečenica koja se često ponavljala, dela govori zajedno možemo sve, ona zaista sada ima onda nekako punu dimenziju. Zajedno smo radili na tome da Srbiju učinimo jakom, modernom i uspešnom. Da Srbija bude na ponos generacijama koje dolaze još uspešnija i još bolja. Zajedno smo sanjali snove o jakoj Srbiji i korak po korak snovi su postali dela. A ta dela danas govore da smo uspeli da izgradimo na hiljade kilometara puteva i autoputeva, uspeli da završimo železničke koridore, da izgradimo nove kliničke centre, opšte bolnice i domove zdravlja širom Srbije, da kreiramo ambijent takav da mladi ljudi danas mogu da ostanu ovde, da ovde zasnivaju svoje porodice, da se zaposle i pošteno žive od svog rada. Danas dela govore jer se nismo predali. Stvorili smo stabilnu i naprednu Srbiju. Pozivam vas sve da na predstojećim izborima podržite Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, da podržite mir i stabilnost, da nastavimo da radimo i gradimo, da nastavimo da napredujemo, da gradimo škole, vrtiće, bolnice, da nalazimo radna mesta u novim fabrikama, zato što zajedno možemo sve. Na kraju informativne emisije gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana u Šapcu. Šapcu sutra oblačno sa kišom, temperatura do 17 stepeni.
završite kompletan proces e-fiskalizacije na jednom mestu. Izaberite uređaj shodno vašoj delatnosti. Servis i podrška korisnicima 24/7. Stari partner, nova kasa. Galeb Šabac. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera NECA Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. NECA Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Na licu mesta. Hvala na poverenju. Ostanite uz program Regionalne radio televizije AS.